Ja sam Mašan Lekić, vi gledate 250. epizodu emisije Na mesto zločina. Ovo je pregled događaja iz Crne hronike koji su obeležili 2022. godinu. Na mestu zločina sa Mašanom. Misteriozan nestanak mladog Spličanina, nastavak krvavog rata dva kotorska klana, kao i brutalno ubistvo uličnog svirača u Novom Sadu, samo su neki od događaja koji su obeležili početak 2022. godine. Početak prošle godine obeležila je potraga za mladim Spličaninom 27-godišnjim Matejom Perišom, koji je nestao u zoru poslednjeg dana 2021. u Beogradu. Poslednji put viđen je u jednom od lokala u Beton hali, a snimci sa nadzornih kamera zabeležili su njegovu trku u beogradskim ulicama oko Sava Male. Ceo januar obeležila je potraga za njim u čitavom regionu, jer se nije znalo da li je živ ili mrtav. Posle skoro godinu dana zatišja u Crnoj Gori je nastavljen brutalni sukob dva kriminalna kotorska klana. U eksploziji automobila ubijen je 41-godišnji Cetinjanin Jasminko Šahović. Od siline detonacije on izleteo iz vozila, a ostaje na mestu mrtav. Prvi rezultati istrage ukazuju da je eksplozivna naprava bila postavljena ispod automobila, odnosno ispod sjedišta vozača i aktivirana je daljinskim putem. To je utvrđeno na osnovu devijacije lima nastale uslijed aktiviranja eksploziva, ali i drugih prikupljenih dokaza. Ujedno sve ovo ukazuje na sumnju da je ubica pratio navike Šahovića i da je vodio računa o tome da bude sam u trenutku kada aktivira paklenu napravu. Količina i vrsta eksploziva koji je korišćen bit će utvrđena vještačenjem tragova. Sredinom februara građane Novog Sada potresao je jeziv zločin koji se dogodio na pločnicima ovog grada. Jednog jutra u lokvi krvi pronađen je omiljeni ulični svirač, 61-godišnji Kristijan Kostić Bleki. Zbog njegovog ubistva uhapšen je 21-godišnji Žarko R. iz Žablja. Izjavio je da je prišao muzičaru, da mu je tražio pare, da mu je on dao 390 dinara i da je misleći da on ne želi da mu da više, iz hira počeo da ga tuče rukama i nogama. Kako smo kasnije čuli od izvora bliskih i istrazi, je kod tužioca čak i napomenuo da je on shvatio kao ponižavanje to što mu je Kostić Bleki ponudio svega 390 dinara. On je tada rekao da je zapravo to smatrao činom poniženja i tada je krenuo krvnički da tuče rukama i nogama Kostića Blekija. Mladić Žablja, koji je osumnjičen za ovo ubistvo, prvostepeno je osuđen na 18 godina zatvora za ovo teško ubistvo. Treći mesec 2022. započeo je suđenjem kriminalnoj grupi Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Njih 30-ak selo je na optuženičku klupu zbog optužbi tužilaštva za organizovani kriminal, da su izvršili 7 likvidacija, trgovinu narkoticima, otmice i silovanje. Suđenje je i dalje u toku. Thank you.
21. marta region je potreslo brutalno ubistvo načelnika kriminalističke policije Prijedora Radenka Bašića. Njega je ubica sačekao u trenutku kada je išao na posao i pucao mu potiljak. Ubijen je godinu dana pred penziju, a svi dokazi ukazivali su da je usmrćen zbog svoje borbe protiv kriminala. Osumnjičeni za njegovo ubistvo su ubrzo uhapšeni i tada je otkriveno da je krvavi plan skovan u zatvoru. Mafijaška likvidacija usred bela dana uznemirila je meštane Obrenovca u poslednjoj nedelji marta. Na ruke supruge pao je ranjen 41-godišnji Branislav Bane Penčić. Hitna pomoć muškarca je prevezla u bolnicu, ali je on, nažalost, ubrzo preminuo. Penčić se od 2013. godine vezivao za jednu frakciju navijača Partizana. On se povukao sa tribine i kaže da poslednjih godina nije ni dolazio uopšte na stadion. Ali nije se izgleda povukao iz nekih drugih ili poslova koji su bili vezani i koji verovatno su i započeti upravo na tribini, a to je najverovatnije učešće u trgovini narkoticima. Desetak dana kasnije policija je identifikovala osumnjičene za ovo ubistvo. Sredinom aprila kao bomba je odjeknula vest o hapšenju Darka Šarića. Maj je doneo rasplet nestanka mladog Periša, dok je u junu ubijen još jedan pripadnik škaljarskog klana. Četrnaestog aprila u Beogradu u svojoj kući na Dedinju uhapšen je Darko Šarić, a iz policije je saopšteno da je privedeno još nekoliko osoba osumnjičenih da pripadaju jednoj od najorganizovanijih kriminalnih grupa u ovom delu Evrope. U akciji policije je uhapšen i advokat Dejan Lazarević i tri pripadnika MUP-a, i to iz kriminalističke policije. Takođe je uhapšen i dobro poznati navijač i huligan Uroš Mišić, kao i dobri znaci policije Srbije i Crne Gore. Na teret im se stavlja planiranje ubistva i krijumčarenje velikih količina kokaina iz Južne Amerike u Zapadnu Evropu. Krajem ove godine optužnica Tužilaštva za organizovani kriminal stala je na pravnu snagu. Trideset sedmogodišnji Luka Žižić ubijen je sa više hitaca u glavu na očigled brojnih gostiju, prijatelja, pa čak i rođenog brata u svom lokalu u Novom Beogradu 28. aprila. U kafić je oko 19 časova ušao mladić obučen u radničko odelo. Na licu je imao hirušku masku, a na glavi kačket. Posle zločina pobegao je u nepoznatom pravcu. Vrlo brzo, međutim, policija je identifikovala i uhapsila ubicu kao i njegovog saučesnika. U improvizovanoj teretani u jednoj od garaža u Bulevaru Oslobođenja 92 na Banici ubijen je 28-godišnji Luka Perenčević. U njega je više hitaca ispalio zločinac maskiran kao dostavljač hrane. Zločin se dogodio pred Lukinim drugovima koji nisu stigli da reaguju jer se sve odvijalo munjevito. Ovo ubistvo je i dalje nerasvetljeno. Višemesečna potraga za mladim Splićaninom Matejem Perišem sredinom maja okončana je pronalaskom njegovog tela nedaleko od Pančevačkog mosta. Neizvesnost koja je trajala 139 dana dobila je svoj crni kraj.
Telo je nađeno upravo ovde iza mene. Najverovatnija pretpostavka je da je bilo zakačeno na jedan od stubova Pančevačkog mosta. Kao što vidite, duva jaka košava. Pretpostavka je da je košava otkačila telo. Ono je krenulo nizvodno i ovde su ga primetili mornari sa ovih brodova. Pevač iz Novog Pazara, Enver Miki Kolašinac, ubijen je u Holandiji pod još nerasvetljenim okolnostima. Iako je na prvi pogled vodio miran život, za njega je pripremljena klasična kriminalna sačekuša. Motiv je i dalje potpuno nepoznat, jer Kolašinac se bavio privatnim biznisom, imao je neku firmu u Nemačkoj i nije važio za osobu koja je konfliktna i koja je sklona vršenju kriminalnih dela. Novo mafijaško ubistvo u Crnoj Gori dogodilo se 17. juna kada je pola sata pre ponoći u jednom restoranu u starom gradu Budvi ubijen Milić Minja Šaković, navodno visoko pozicionirani pripadnik Škaljarskog klana. Ubica je uspio da priđe Šakoviću i iz blizine u njega ispalio više metaka. Prvo mu je pucao u potiljak, zatim kada je Šaković pao, nastavio je da puca u njegovo tijelo. Na taj način nije ostavljao mogućnost Podgoričaninu da preživi. Filmska priča koja je šokirala jug, ali i celu Srbiju, dogodila se krajem juna u Leskovcu kada je pronađeno telo 38-godišnje Biljane Stojanović iz sela Veliko Trnjane. Ona je zatečena u štali na imanju, na kom je živela, a tokom uviđaja u buretu su pronađeni i ostaci tela za koje se sumnja da pripadaju njenom suprugu, 40-godišnjem Ivanu, za koga su svi verovali da je u Rusiji. U staji gde je pronađeno bure sa lešom, ono je bilo ozidano, malter i onda je tu i bačena slama, seno, potpuno dobro zamaskirano. Istragom je utvrđeno da je Biljana ubila supruga nekoliko godina ranije, a njegovo telo zabetonirala. Ona je sebi oduzela život tako što je popila veliku količinu lekova. Leto je obeležila presuda za ubistvo pevačice Jelene Marjanović. Na 40 godina robije prvostepeno osuđen je njen suprug Zoran. Ovih meseci rat klanova ušao je u završnu fazu. Sredinom jula, posle sedmodnevne potrage na području Vršca, uhapšen je 29-godišnji Marko P., koji se sumnjiči za dvostruko ubistvo u Zmajevu. Sumnjičen da je 5. jula sekirom ubio svog dedu Dragana Manojlovića, koji je imao 74 godine, i njegovu sestru od ujaka Zoru Dakić, koja je imala 83 godine. Zločin se dogodio u porodičnoj kući Manojlovića. Zora je inače Draganova sestra od ujaka, koja je do pre nekog vremena živjela u Hrvatskoj i došla da poslednje dane provede na tom imanju sa njim. Viši sud u Beogradu doneo je prvostepenu presudu krajem jula i proglasio krivim Zorana Marjanovića za ubistvo supruge pevačice Jelene Marjanović na 40 godina zatvora. 6 godina posle ubistva koje je potreslo, uznemirilo i diglo Srbiju na noge, slučaj koji je izazvao najveću pažnju u medijsku, verovatno ikada, otkad postoje mediji u Srbiji, zapravo je dobilo prvostepeni epilog i tom prvom presudom je Zoran Marjanović označen kao svirep i ubica svoje supruge Jelene. Pa
smatram da je Zoran Marjanović prvi čovek koji je osuđen i to na maksimalnu kaznu. Bez jednog materijalnog dokaza i bez jednog personalnog dokaza. Nije postojao niko koga tereti lično da ga je video da je uradio to krivično delo, kao što ni na njemu, ni na njoj nije pronađen bilo kakav trag koji bi upućivao na takav zaključak. Presudu smatram skandaloznom, a pratite šta će se nakon nje dešavati, vidjet ćete ko će napredovati, ko će nazadovati i mnoge stvari će vam biti jasne. Najveća sramota u srpskom pravosuđu je dosadeno da je ovo palata nepravde, ne palata pravde. To je prva stvar. Druga stvar, očito da je ovaj sud potrebe, a ne sud pravde. Kad kažem potrebe, naručene presude. Na hrvatskom ostrvu Pag ubijen je 38-godišnji Goran Vlaović, navodno pripadnik Škaljarskog klana. U 6 sati ujutro, nakon što su posjetitelji izlazili iz popularnog noćnog kluba, izašao je iz njega ono što se kasnije ispostavilo da je i pripadnik Škaljarskog klana koji je kasnije brutalno ubijen. Hrvatska policija je nekoliko sati kasnije uhapsila osumnjičenog za ovaj zločin. Očito, tijekom cijelog tog dana i cijele te noći tražili su pravi trenutak i onda upravo likvidator, 28-godišnji državljanin Republike Srbije, bio taj koji je ispucao metak. Sada mu prijetili zbog brutalnog ubojstva do 50 godina zatvora. Jedan od navodnih vođa Škaljarskog klana, 42-godišnji Jovan Vukotić, ubijen je u Istanbulu 8. septembra. Smrtonosne hice ispalio je napadač sa motora i to u trenutku kada je Kotoranin bio u automobilu sa suprugom i malim detetom. Samo nedelju dana kasnije, turska policija uhapsila je osumnjičene za njegovo smaknuće. Hapšanjem grupe ljudi osumnjičenih za ubistvo Jovice Vukotića započela je jesen 2022. godine. Krajem novembra u Srbiju se posle 12 godina iz Španije vratio Luka Bojović. Nema tela, nema dela. Ova tvrdnja više ne važi. Crnogorska policija je krajem oktobra uhapsila 4 člana Kavačkog klana, a krivičnom prijavom obuhvaćen je i navodni vođa Radoje Zvicer. Osumnjičeni su za likvidaciju gde je samo poznato ime žrtve. Oni su Zvicera i Vujotića označili kao vođe kriminalne organizacije koje se udružile i koje osnovno upravo da bi likvidirala Jovana Jovanovića i Jovana Vukotića, kao što smo bili. Nažalost, u Istanbulu je Jovan Vukotić likvidiran, pretpostavlja se da je slična sudbina Jovana Jovanović. Nestanak ovog Kotoranina prijavljen je 2020. Na suđenju Belivuku i Miljkoviću čulo se da je Jovanović navodno ubijen u Španiji. Turska policija je u Istanbulu uhapsila Željka Bojanića iz Crne Gore za kojim je Interpol raspisao međunarodnu poternicu i koji se sumnjiči za umešanost u krijumčarenje droge. Dugo je izbegavao organima gonjenja da bi ga na kraju uhapsila turska policija zbog sumnje da je ubio svog suparnika, člana Škaljarskog klana Ristu Mijanovića. U potrazi za njegovim telom turska policija prekopavala je dvorište Bojanićeve vile u Istanbulu, ali ništa nije pronađeno. I o ovom zločinu bilo je reči na suđenju Belivuka i Miljkovića kada je rečeno da su delovi tela bačeni u more. Kraj novembra obeležila je velika akcija bezbednosnih službi Srbije u kojoj je razbijena jedna od najjačih kriminalnih grupa u zemlji. Više od 30 osoba uhapšeno je pod sumnjom da su izvršavali najteža krivična dela, sem pokušaja ubistava
i tri ubistva. Na teret im se stavljaju reketiranje, iznuda i nasilničko ponašanje. Vračarci su inače osumnjičeni za tri ubistva. Ubistva Aleksandra Šarca, Aleksandra Halabrina i Dragana Ristića Čađe. Poslednjeg dana novembra u Srbiju je stigao Luka Bojović. On je proteran iz Španije pošto je izdržao više od polovine kazne zatvora. Bio je osuđen na 18 godina zbog formiranja kriminalne organizacije. Sam Luka Bojović je pravosnažno oslobođen pred srpskim pravosudnim organima da se bavio kriminalom, niti da je bio umešan u bilo koja krivična dela. Opet za Škaljarski klan se on od početka znači, dovodio u vezu i da je navodno i vođa posle pada Zemunskog klana. Se pričalo da je on preuzeo taj ostatak znači, klana, a kasnije da je preuzeo i Škaljarski klan. Ako ćemo pošteno, njegovi koreni su u Srpskoj dobrovoljačkoj gardi kod Željka Ražnatovića Arkana. Poslednji mesec 2022. obeležilo je brutalno ubistvo crnogorskog državljanina 33-godišnjeg Dražena Delevića. Njegov ubica ubrzo se sam predao policiji. Kako saznajemo, na njega je iz vatrenog oružja, odnosno pištolja, ispalio veći broj metaka 24-godišnji muškarac sa inicijalima BT, koji je nakon pucnjave pobegao sa lica mesta, otišao automobilom u naselje Dobanovci i odatle telefonom pozvao dežurne službe. Policajci iz interventne jedinice 92 i policijske patrole iz Surčina brzo su uhapsile osumnjičenog koji nije pružao otpor. Kod njega je pronađeno i oružje za koje se sumnja da je korišćeno u pucnjavi. Osumnjičeni za ovo ubistvo ispričao je svoju verziju događaja i zašto je okrvavio ruke. Po nekim pisanjima medija došlo je do svađe zato što je jedan od njih dvojice, odnosno sam počinilac likvidacije, želeo da napusti kriminalne radnje i zbog toga je došlo do svađe. Ovo je jako bitno zbog dece i omladine, treba da znaju, iz kriminala nema izlaska. Krenete tako kao što su njih dvojica krenuli, znači to su neke sitne krađe, dilovanje droge, pljačka menjačnice, onda ulazite u sve veće i veće tokove i činite sve teža kriminalna dela. Ipak, pojavila se i verzija o dodatnom razlogu za ubistvo. Sumnja se da je u pitanju navodni dug od oko 90.000 evra koji su oštećeni i osumnjičeni imali zbog navodnog šverca migranata. Gledali ste godišnji pregled događaja iz Crne hronike koji je obeležio 2022. godinu. Ja sam Mašan Lekić, ostanite u Spravu. Na mestu zločina sa Mašanom.